Ne gledaj ga! Ne gledaj ga! Ne gledaj ga! Ti njima kontru kladi!
Bravo! Dobro! Po 5 sekundi kod nas izgubili! Čuva je! Može! Može! Evo je naša! Lopu! Sad! Sad! Boša! Sad! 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 Action, mu daj. Mesto, mali! Evo, Matija, bre! Matija, sad, ti si gdje! Bravo! Bravo! Thank you.
Odmah sva asa. Kreni napravo! Bravo, bravo! Uđi malo! Oni su veći, treba da stanjamo na 43.
Ovdje ti što... Pa vidi se tu ti što su porobirali nisu dobro. Tako, vidi se koji su tam nije nisu dobro. Ajde, jedan prije čovjek. Čale, Lige, čale, Lige! Da vam je samo tu, a slanje na 40 dvije. Ima tu jedan uzor. Kaže se, Marta, nema liču. Ovo, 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 da, bono, ti su tam njih. Ali ja bi sve uzao na 43, ja mislim da su veći manji variacije na 43, nisu svi isto tako. Ja, ja, ja. Menjaj! Jogo, korepina, Jogo! Ajmo skači, Jogo! Ali nije problem, je tako, na 43 treba sve da se... Može, Vlado, pomeraj tamo, Vlado! Idi, ja su otvoj! Da, bono, na 43, to je to, tako je. I oni su sad blizu, blizu Ivici, spoli, tamo nema... Nema ovaj, nema mesa opet. Pa jeli ga to, ali možda si pogrešio. Još ima negdje i milimetarišta. 44. I onda je sve bliže Ivici, tamo i ostane jedna Ivica. Evo tu je jedan komad od izinja. Nikada taj tani nije ništa. Ajde. Ima.
Bravo, Daniele!
Ajde! Koži! Koži! Uzmi tu! Više! Dobro, dobro! Ništa! Halo! Halo! Mirno sad! Dame sad! Ti, Mađo! Dobro! Skači! Može! Ajmo, halo! Ajde! Koži! Lepi! Lepi! Evo naša! Tu! Ništa! Evo je naša! Bravo! Bravo, crveni! Bravo, moci! Bravo! Evo, sedmi. Mirno, mirno! Koči, evo ga Piku! Odide, Piku! Ajmo, Simke! Lepi, Simke! Koži, bliže! Ej, Aco!
Gledaj, Djoko!
mirno, pa evo, mirno, pa evo. Izađi nam. Thank you.
Lako, lako.
Nije hladan, nešto je gore. Kare! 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 Kare!
Ajde,
Pa to! Da smo izgori!
Proto, samo stari ispred loko, proto, samo ti! Samo ti, ne daj mikro, šuje! Šuje! Mi gačemo, ne treba se tu bez igračemo! Gračemo, svako ne idu gore! Ajde, ne idemo mi skok, samo mi gračemo u šok! Ajde, zađi! Zato što je fazo
Thank you.
Stigo ti je!
Tamo! Otvori kuću iza Šure, gledajte idu! Thank you.
Sus,
Yeah.